Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. 52-godišnji NB i 55-godišnji BH iz Nove Pazove uhapšeni su zbog neovlašćene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. Naime, u Novoj Pazovi je otkrivena laboratorija za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima u kući jednog od dvojice Novopazovčana, gde je pronađeno 256 biljaka indijske konoplje, kompletna oprema i manja količina marihuane. Tom prilikom zaplenjena je automatska puška i veća količina municije različitog kalibra, zbog čega će protiv njega biti podneta i krivična prijava za krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Danas je na ostrvu Krf i Vid održan komemorativni skup u znak sećanja na stradale civile i pripadnike srpske vojske tokom albanske Golgote 1916. godine. Na spomen kosturnicu na ostrvu Vido Vence položila delegacija Republike Srbije, predvođena generalnim sekretarom i ličnim izaslanikom predsednika Republike Nikolom Selakovićem, zajedno sa Aleksandrom Vulinom, ministrom odbrane, i Milošem Vučevićem, gradonačelnikom Novog Sada. U zajedničkom obraćanju sa gradonačelnikom opštine Krf Konstantinosom Nikolozosom, Nikola Selaković istakao žrtvu koju je Srbija podnela zarad bolje budućnosti. Posle više od mesec dana teških marševa po najtežem vremenu i bespuću, srpska vojska se prikupila kod Skadra, Drača i Valone, odakle se povukla na Krf, gde je nakon oporavka krenula u proboj Solunskog fronta. Vence su položili predstavnici civilnih i vojnih vlasti Grčke i grada Krfa, brojne udruženje i predstavnici lokalnih samouprava iz Srbije, među njima i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Komemoracija je nastavljena polaganjem venaca u plavu grobnicu kod ostrva Vido, gde je sahranjeno oko 10.000 srpskih vojnika. Obeležavanje jubileja, iskrcavanja i proboja Solunskog fronta biće obeleženo i sutra na srpskom vojničkom groblju Zetin Lik kod Soluna. Drugog dana regionalnog sajma privrede koji se održava na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi, organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga, održane su 4 prezentacije. Turizam u opštini Stara Pazova, poreska oslobođenja po zakonu o porezu na dohodak građana i zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, a zatim i prezentacija analiza najčešćih propusta iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu kao privrednih društava i novine u propisima iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Srbiji je trenutno oko 563.000 nezaposlenih, što je za oko 4% manje nego u istom periodu prošle godine. A stopom od 11,9% Srbija se približava jednocifrenom evropskom proseku, izjavio je danas za Radio Televiziju Srbije direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. Ankete o radnoj snazi pokazuju da je najviše nezaposlenih na prostoru istočne i južne Srbije, gde je stopa veća od 15%, dok je najniža stopa u Beogradu oko 10% i najbliža evropskoj stopi, rekao je Martinović. A sajam zapošljavanja u organizaciji Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje organizovan je u okviru drugog dana privrednog sajma u Novoj Pazovi. Na sajmu više od 20 stranih i domaćih kompanija predstavilo oko 300 radnih mesta za koje potražuje radnike. Staropazovački Crveni krst, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, Zavod za transfuziju krvi povodom Svetskog dana srca pod sloganom Jedan svet, jedan dom, jedno srce, koji se obeležava sutra, organizuje akciju besplatnih preventivnih pregleda, merenja krvnog pritiska i kontrole šećera u krvi ispred zgrade opštine u vremenu 10 do 12 časova. Akcija će se održati u Krnješevcima i Belegišu ispred zgrade mesne zajednice. Istovremeno u Staroj Pazovi će se u vremenu od 8 do 14 časova održati redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Elektrodistribucija najavljuje radove na elektromreži u Staroj Pazovi za sutra, kada će u vremenskom periodu od 9 časova do 11 časova bez struje ostati sledeće ulice: Svetosavska od broja 2 do 26 i Zmajovina od broja 2 do broja 32. 15. opštinska smotra likovnog stvaralaštva održana je u Staroj Pazovi organizaciji Saveza amatera opštine. Selektor ovogodišnje smotre Marijan Karavla, akademski slikar, doneo odluku da ovu sremsku opštinu na Zvonskoj smotri predstavlja 17 slikara i 3 vajara. Među najboljim u opštini našli su se Željka Ćurčin iz Staropazovačkog udruženja likovnih umetnika, koja je sa krilom na platnu osvojila prvo mesto, Gordana Špralja Tomašević iz Novobanovačkog udruženja likovnih umetnika Leonardo, koja je sa uljem na platnu osvojila drugo mesto, dok je treće mesto pripalo Zorici Opavski iz Staropazovačkog udruženja likovnih umetnika sa krilom na platnu.
U okviru manifestacije Dani doseljenika u subotu od 19:30 održat će se koncert dva novopazovačka kulturno-umetnička društva Mladosti i Sveti Sava sa gostima Kulturno-umetničkim društvom Kozara iz Prijedora i Kulturnim umetničkim društvom Sloboda iz Rumenke. Podsjetimo, manifestacija je posvećena čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Sremu odmah po završetku Drugog svjetskog rata. U sklopu obeležavanja jubileja 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata, sinoć su na Krfu veterani Crvene zvezde odigrali revijalnu utakmicu sa veteranima fudbalskog kluba Krf. Meč je odigran u spomen na događaj od pre tačno 102 godine, kada je tek pridošla srpska vojska na Krfu, smogla snage da oformi fudbalski tim i odigra prijateljsku utakmicu sa domaćinom, a potom i sa ekipom savezničke francuske vojske. Veterani Crvene zvezde predvođeni Petrovićem i Borovnicom uz podršku Miloša Šestića i Duleta Savića sa klupe, kao i ostalih legendi našeg najtrofejnijeg kluba, pobedili su vršnjake sa Krfa rezultatom 4-3. Cela manifestacija se održava u sklopu obeležavanja jubileja 100 godina od završetka Velikog rata, koji u ovom slučaju realizuje Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve uz pomoć Udruženja Srpsko-Krpskog prijateljstva, a uz podršku opštine Stara Pazova, koji na događaju predstavljao predsednik Đorđe Radinović. Pre odigrane utakmice nekadašnji fudbaleri Crvene zvezde su obišli najznačajnija mesta boravka srpske vojske, koja se obnavljaju u okviru projekta Stopama naših predaka, gde se u radu sa talentovanim đacima čuva i izučava sećanje na boravak srpske vojske na Krfu. Ujutru hladno, prepodne na severu i zapadu, a posle podne u ostalim krajevima na oblačenje, ponegde sa slabom kišom i manjim padom temperature. Veter umeren i jak, severozapadni jutarnje od 4 do 11, najviše dnevno od 17 do 23 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijetno.